Stalni problemi i sukobi između načelnika opštine Višegrad Mladena Đurevića i skupštinske većine koji čine 11 odbornika iz 8 stranaka kulminirali su na tematskoj sednici skupštine opštine sa samo jednom tačkom dnevnog reda, opozivom sa funkcije prvog čoveka ove lokalne zajednice. Većinom od 11 glasova Skupština opštine Višegrad je donijela odluku da se počne sa postupkom opoziva načelnika opštine Mladena Đurevića i pripremama referenduma sa pitanjima da li ste za opoziv smjenu načelnika opštine Višegrad Mladena Đurevića, a glasanje će se vršiti za okruživanjem riječi za opoziv ili protiv opoziva. Pa razlozi su za opoziv što smo naveli u našem obrazloženju, sve na ova nepoštivanje i neformiranje izvršne vlasti u opštini Višegrad već evo 17 mjeseci ili koliko je već je prošlo od opštih izbora i kašnjenje u usvajanju budžeta, nepodnošenja izvještaja o utrošku sastava za 2020. 2021. godinu i mnoga druge stvari. Predmetnoj inicijativi nema ni jedan osnov, kao ni činjenica i dokaz koji tu činjenicu potvrđuju o kršenju bilo kog propisa, kako zakonskog, tako i podzakonskog, niti postoji bilo koje činjenično stanje iz kog proizilazi da nisam obezvijedio primjenu propisa. Na sjednici je rečeno da će odluka stupiti na snagu 8 dana od objavljivanja u službenom glasniku opštine Višegrad. Referendum o opozivu održat će se 12. juna ove godine.